Rusija će isporučiti Srbiji raketni sistem Pancir-S narednih nekoliko meseci u skladu sa potpisanim ugovorom, izjavio je danas direktor Ruske agencije uvoz i izvoz odbrambenih proizvoda Rosoboron Export Aleksandar Mihejev, prenosi Tanjug. Raketni sistemi se sastavljaju, a srpski specijalci su na obuci. Sve se odvija po planu i neće biti odlaganja, rekao je Mihejev agenciji TAS. Kako je rekao, ugovor će biti ispunjen u narednih nekoliko meseci, a nakon što se završi obuka, nakon koje će Rusija započeti isporuku sistema. Pancir-S je topovsko-raketni sistem koji objedinjuje rakete zemlja-vazduh, dva topa kalibra 30 mm, osmatrački i nišanski radar i elektrooptički blok za nadzor i upravljanje paljbom. Sistem je postavljen na kamion Ural od 10 tona i konfiguracije 8x8. Kako je sistem izrađen u kontejnerskom obliku, može se jednostavno postaviti na drugo vozilo, na oklopni transporter ili na manji brod. Osnovna namena sistema je zaštita važnih tačaka kao što su aerodromi, komandna mesta, komunikacijska središta. Namenjen je odbrani od aviona, helikoptera, krstarećih raketa, bespilotnih letelica i vođenih bombi.